Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su MTS tog područja zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ubistvo. Sumnja se da je MTS starosti 56 godina, sinoć oko 23 sata i 30 minuta nakon svađe, nožem usmrtio je nevenčanu suprugu staru 58 godina u dvorištu kuće u kojoj su živali, saopštio je MUP. Po ovlašćenju nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u više javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas subvencije domaćim privatnim firmama za nabavku opreme i do 50%, kao i za otvaranje novih radnih mesta, i to veće nego u stranim kompanijama. Nastavljajući kampanju Budućnost Srbije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić jutros je u Velikoj Plani započeo obilazak Podunavskog okruga posetom tekstilnoj kompaniji. Aleksandar Vučić istakao je da se Srbija bori i da dovede jednu od najmoćnijih kompanija, a da su šanse trenutno 50-50%, te da ga zato dodatno muči situacija oko Kosova, jer šalje loše signale potencijalnim investitorima. Deseta jubilarna akcija ravnanja atarskih puteva u organizaciji Staropazovačkog udruženja poljoprivrednika održana je danas uz učešće više od 50 poljoprivrednika. Raspoređeni po 6 grupa u svakoj po 10 učesnika, staropazovački poljoprivrednici i ove godine pred prolećne radove odazvali su se akciji ravnanja atarskih puteva. Posao koji radimo svakog proleća pre setve, da bi normalno imali kvalitetne puteve, da bi lakše došli do parcela, manje pohabali mašine, to nam je cilj i mogu da kažem da je do sad odziv najveći. Ideja je poravnanje gotovo 95% atarskih puteva katastarske opštine Stara Pazova. Ovom akcijom se omogućava brže, efikasnije, bezbedniji dolazak poljoprivrednika do svojih parcela. Kako poljoprivrednim mašinama, tako isto često dolazimo kolima da obilazimo naše parcele, šta se dešava i koje mere treba da preduzmemo. Radovi su potekli kao ideja od kolega iz susednih regija. Hložani, Bački Petrovac, Kulping, gde kad smo bili tamo videli kako su uređeni atarski putevi, odatle je krenula ideja. A karakteristično za Sremce, nakon određenog posla, druženje i dobra hrana spremljena na otvorenom. Pozorišna predstava Lažime, u kojoj igraju Aleksandar Dunić i Sandra Bugarski, biće izvedena večeras u sali Doma kulture u Starim Banovcima sa početkom u 20 časova. Predstava je rađena po tekstu Saše Simonovića i Željka Mijanovića, a u režiji Dragoslava Dabića, organizator je Staropazovački centar za kulturu. Dušan Lajović savladao je Tara Daniela u prvom kolu Masters turnira u Indian Wellsu 7-6, 6-4 i tako prekinuo niz od 4 uzastopna poraza. Naredni rival Dušanu Lajoviću biće 11. teniser sveta Marin Čilić. Najbolji teniser sveta Novak Đoković, pohod na 6. titulu na Mastersu u Indian Wellsu, kreće u drugom kolu u duelu sa domaćim teniserom Bjornom Fratangelijem, koji je trenutno 128. teniser sveta, u noći između subote i nedelje oko 3 sata po našem vremenu. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne postepeno na oblačenje sa severa, koje će krajem dana i u toku noći usloviti kišu najpre u Vojvodini, a do jutra ponegde i u zapadnim i centralnim krajevima. Veter slabi, umere zapadni i jugozapadni, na planinama u Vojvodini povremeno jak. Najniža temperatura od 5 do 10, najviša od 16 do 23 stepena. Pratili ste najvažnije vesti. Hvala na pažnji.